Vanja Radosavljević je jednoglasnom odlukom izabran za đaka generacije u osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima. Želja mu je bila da tokom daljeg školovanja promijeni sredinu, upozna čari grada, te mu je zato prva na listi želja bila Zemunska gimnazija. Nije mu bilo teško da se svih 8 godina posveti isključivo knjizi. Neprestano učenje i ogroman trud je bio potreban za te nagrade i tako. Da li možeš da mi nabrojiš neka tvoja najdraža takmičenja na kojima si bio? Pa istorija, matematika, srpski, biologija i tako. Koji ti je predmet najbolje išao? Pa istorija. Jel planiraš možda time da se baviš u budućnosti, da možda predaješ istoriju? Možda, vidjet ćemo. Natalija Polić je sportistkinja generacije, trenira od malena, a u svom opusu interesovanja gaji ljubav prema mnogim sportovima. Najviše doprineo šah, ali pored toga imam dosta takmičenja, kao na primjer odbojka, stoni tenis, atletiku, imam i dosta diploma iz atletike. I to je sve kad se skupi doprinilo toga da budem sportistkinja. A šta ti najviše voliš? Pa ja najviše volim, nekako za šah sam od uvijek vezana, to mi nekako od uvijek zanimalo. Bili smo ove godine na okružnom takmičenju iz atletike smo bili i to mi je onako, dosta upoznaš ljudi na takmičenjima i to bi izdvojilo isto, pošto je okružno ipak takmičenje. Direktor Bojan Ivošević kaže da ako je sudeći po broju Vukovaca, kojih je ove godine samo 2, ova generacija je nešto slabija. To se obično kretalo 6, 7 do 10% maksimalno prethodnih godina, tako da ove godine je to nešto niže procenat, ali to ne menja po meni način našeg rada, već njihovu blagu nezainteresnost, ali ako uzmem obzir šta sve dešava i šta sve dešavalo ove godine u našoj zemlji, u našim osnovnim školama. Verovatno je to uticalo i na decu, zaposlene, roditelje, tako da moramo da vidimo šta je to što bi njih moglo ponovo da zainteresuje za učešće na raznoraznim takmičenjima iz pojedinih predmeta. Osnovnu školu Nikola Tesla u Novim Banovcima ove godine je završilo 100 maturanata, od kojih je 31 odlikaš.